Znači, poslanik sa osvrame govorio, znači, ummetu o fitnetima, znači, neredima koji će nastupiti, da bi, znači, mogli se pripremiti i da bi mogli, znači, biti spremni da dočekaju, znači, da dočekaju, jel, te, dočekaju te fitnete. I došao je u hadisu koga bilježi imam Ibn Hibban, i bilježi ga Ebu Jala, i bilježi ga imam El-Bezzar, sa dobrim lancem prenosilaca, kako kaže šejhul Islam Ebul Fida Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, u svom tefsiru, kaže da ovaj hadis ima dobar lanac prenosilaca, od Huzejfe radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, najviše čega se bojim za Islam jeste čovjek koji će doći i učiti Kur'an. I bit će pomagač Islama i kaže, vidjet će se na njegovom licu blistavost od tragova učenja Kur'ana. Znači, pravi mu'min, karija, bogobojazan, toliko da ga vidiš iz daleka, odmah kažeš, Allahu ekber, maša Allah. Kaže, pa će kare sve to basti na svoji leđa i kaže, i sukati sablju i krenuti na svoga komšu i proglasiti ga mušrikom. Pa kaže Huzejfe, pa sam rekao Allahu poslaniče, ko je preči da bude mušrik? Taj koji ga je optužio ili optužen? Meni leula bi širk. Rami emil marmi? Kale beli rami. Kaže, ne, preči je za širk onaj koji ga optužuje. Iako je čovjek bio na pravom putu, išao i nakon toga samo se jedan put šta? Okrenuo. Jer se nije držao puta. Na putu, braćo, treba, putem treba krenuti i treba sa njim istrajati do kraja. E ta istrajnost do kraja, ona je teža od samog izlaska na put. Čovjek kad krene odavde, za ko putuje dole, uzet ćemo našu braću što je dole na Makedoniji, što imaju 1500 km ili dvije dok će, nije bitno, on krene odavde, njemu je sve do Zagreba početak. Tako. Ovi su već uspavali, ovi krajišnici gore, oni već spavaju oko Zagreba, on već punja. Jer on je već prišao. Ti kada kreneš početku, ti se osjećaš, možeš izdržati taj put, ići, međutim, kako odmičeš, tako, kažemo, sada to dole, kad kreneš od Beograda dole do Skoplja, to mi treba, da vidim kakav si tu. Kakav, jesi izdržao taj, jer čovjek se ponekad umori. Nekad zbog iskušenja, zbog onoga, zbog ovoga, izmori se na tome putu i skrene desno. Ne, hoćemo tu istrajnost. Idi polako, idi blago, idi mirno, smireno, spokojno, ali istraj na tome putu do cilja. A to je wa'bud rabbeke hatta yatiyake al-yaqin, i obožavaj svoga gospodara dok smrt ne dođe. E to je ono što se od tebe očekuje. Da istraješ na tom putu.